Dnevnik, televizije Banat. U Srbiji je do sada dato 1.750.533 doza vakcina protiv koronavirusa, 625.707 osoba dobilo je i drugu dozu vakcine, pokazuju najnoviji podaci vlade Srbije. Srbija je ubedljivo prvo u regionu po broju vakcinacije na milion stanovnika, slede Mađarska, Slovenija, Rumunija, Hrvatska, Bugarska, Albanija i Crna Gora. Srbija je ubedljivo prva i u regionu po broju drugih datih doza na milion stanovnika, slede Rumunija, Mađarska, Slovenija, Hrvatska, Bugarska i Albanija. Prema ukupnom broju vakcinacije i revakcinacije, Srbija je druga u regionu, a kada je u pitanju broj vakcinacije na milion stanovnika, Srbija je na 8. mjestu u svetu. U Srbiji dalje raste broj novozaraženih koronavirusom. Porast broja novoobolelih registrovan je i u Novom Sadu i Nišu, gde je na virus pozitivno 359, odnosno 304 pacijenata. U borbi sa virusom najvažnije ubrzati vakcinaciju, izjavila je virusolog Nada Kuljić-Kapulica i dodala da nije za drastične mere i zaključavanje, već da se primenjuju postojeće, da su važne higijena, disciplina i distanca. Porast broja zaraženih učenika COVID-19 nije alarmantni, nema razloga za bilo kakvu bojazan, poručuje ministar prosvete Branko Ružić, koji je rekao i da bi sljedeća sednica kriznog štaba trebalo da se održi za 2 do 3 dana. U Kliničkom centru Vojvodine trenutno su hospitalizovana 224 COVID pacijenta. Zbog većeg priliva kapaciteti su prošireni. Od ponedeljka beleži se veći broj pacijenata sa srednje teškom i teškom kliničkom slikom. Njih 20 zahteva potporu mehaničke ventilacije. Sada ima više mlađih pacijenata koji srećom imaju lakšu kliničku sliku, ali njihovi stariji članovi porodice se daleko teže bore sa virusom, rekao je upravnik urgentnog centra Kliničkog centra Vojvodine profesor dr. Dragan Nikolić. Zato iz Kliničkog centra Vojvodine još jednom apeluju na poštovanje svih epidemioloških mera. Nikolić upozorava da se ne treba opustiti onog trenutka kada se vakcina dobije, jer je organizmu potrebno nekoliko nedelja da razvije antitela. Kako je rekao, nažalost, među hospitalizovanima ima i oni koji su vakcinisani. Prema poslednjim podacima, na teritoriji Južnog Banata zabeleženo je novih 155 slučajeva virusa COVID-19. Po gradovima i opštinama Pančevo 102, Vršac 7, Alibunar 3, Kovačica 15, Kovin 16, Topova 10, Bela crkva 2, dok u Plandištu nije zabeležen ni jedan novozaraženi. Mobilni tim za inkluziju Roma grada Vršca nedavno je počeo s organizacijom punktova u romskim naseljima u kojima deli promotivni materijal o značaju imunizacije kao i preventivnim merama u zaštiti od COVID-19. Danas su tim povodom posjetili Pavliš. To je još jedna od preduzetih mera iz resora socijalne politike mobilnog tima za inkluziju Roma grada Vršca u cilju unapređenja i socijalne i zdravstvene zaštite osjetljivijih društvenih grupa koje se redovno sprovode sa posebnim akcentom na informisanju ove populacije o značaju imunizacije, podršci, pomoći pri prijavljivanju za vakcinaciju za one kojima je ta vrsta pomoći potrebna. U skladu sa ciljevima drugog projekta razvoja zdravstva Srbije i dodatnog finansiranja za drugi projekat razvoja zdravstva Srbije, koji se odnose na unapređenje efikasnosti i kvaliteta preventivnih i drugih usluga, primarnog nivoa zdravstvene zaštite kroz dizajniranje i pilotiranje implementacije podgrantova za unapređenje kvaliteta zdravstvene zaštite, uključujući bolji pristup zdravstvenoj zaštiti i preventivnim uslugama za osetljive grupe, kao što su Romi, starije osobe i osobe s invaliditetom. Službenici sektora vodovodi i kanalizacija u sklopu javno-komunalnog preduzeća 2. oktobar Vršac od kraja prošle godine na terenu vrše daljinsko čitavanje vodomera u selu Mesić, čiji je vodovodni sistem od 2018. godine u nadležnosti javno-komunalnog preduzeća 2. oktobar. Od 2015. godine smo imali jedan pilot projekat gde smo pokušali da pomoću SIM kartice i GPRS-a pošaljemo podatke sa vodomera našem softveru. Međutim, zbog samog geografskog položaja naseljenog mesta Mesić, koji je u blizini sa graničnim prelazom Rumunijom, upadali smo često u roaming i nismo imali mogućnost tačnog očitavanja stanja sa vodomera. S tim smo se odlučili da na krajem prošle godine iskoristimo jedan novi savremeniji sistem koji radi na radio signal i da montiramo zamenu i uradimo da zamenu svih vodomera i montiramo trenutne savremenije module za daljinsko čitavanje. Daljinsko čitavanje je komunikacionalni modul koji služi za bežično i savremeno čitavanje vodomera preko radio signala. Pored toga što je osavremljen, novi daljinski sistem očitavanja može uticati i na smanjenje računa korisnika za utrošak vode. Ovaj sistem funkcioniše tako što se na kućište samog vodomera montira jedan induktivni senzor koji ima zadatak da pomoću radio veze i pošalje signal softveru koji ima mogućnost daljinskog očitavanja. Takođe bih rekao da je prednost ovog softvera ta što
prolaskom automobila kroz ulicu mi možemo dočitamo sva stanja sa vodomera i dovodi se, smanjuje se gubitak ljudskog faktora i takođe naši radnici ne moraju ulaziti u privatne posede kod naših korisnika. Takođe bih rekao da imamo mogućnost alarma gde možemo da detektujemo i da otkrijemo rana curenja na vodovodnoj mreži kod naših korisnika. Pošto imamo mogućnost ranog otkrivanja detekcije curenja kod samih potrošača, kad nam se alarmi pojavi, mi ćemo im obavestiti blagovremeno da oni imaju neki vid curenja i da bi trebali da saniraju i samim tim će im i računi biti smanjeni. Kako je prvi pilot projekat u Mesiću pokazao veoma dobre rezultate, plan je da se daljinsko očitavanje sprovede i u drugim naseljenim mestima nakon zamene vodomera i postavljanja novih savremenih modula i u samom gradu Vršcu. Vremenski uslovi prethodnih dana posle zimskog perioda omogućili su izvođenje radova na terenu, pa je grad Vršac započeo uređenje putnog pojasa u cilju odvođenja atmosferskih voda sa kolovoza i očuvanju minimalne širine slobodnog profila puta. Grad Vršac organizovao je radove na uređenju denivelisanih bankina. Radovi se trenutno izvode na opštinskom putu broj 109 Izbište Potporanj u dužini od 9,5 km. Posle toga radiće se na opštinskom putu broj 113 prema Malom Žamu u dužini od 2,6 km, kao i na opštinskom putu broj 101 Vršac-Markovac u dužini od oko 14 km. Radovi će biti izvođeni na čišćenju objekata za odvodnjavanje putne rigole i sečenje šiblja uz kolovoz. Radovi se izvode u sklopu redovnog održavanja saobraćene infrastrukture u okviru ugovora o javno-privatnom partnerstvu koji grad Vršac ima zaključen na period do 10 godina. Apelujemo na vozače da na navedenim lokacijama posebno povećaju pažnju, poštuju propise i saobraćenu signalizaciju u zoni izvođenja radova, izjavio je Dejan Čebzan, član gradskog veća resorno zadužen za infrastrukturu. U organizaciji Saveta mesne zajednice Markovaca u saradnji sa gradom Vršcem i Šumskom upravom Vršac, divlja deponija u ovom naseljenom mestu pretvorena je u park. Zapuštena parcela na kraju sela Markovac predstavljala je svojevrsno ruglo i bila je leglo sve onog što prati ovakve lokacije. Parcela je sada potpuno sanirana i ovaj prostor je pretvoren iz divlje deponije u zelenu površinu, tako što je uz pomoć mehanizacije Šumske uprave Vršac urađena kultivacija zemljišta, a angažovanjem samih meštana Markovca posađeno je preko 100 sadnica topola. Pored toga urađeno je krčenje samoniklog šiblja i drugog rastinja u neposrednoj blizini saniranog terena. Na ovom mestu u budućnosti planiramo da postavimo i klupe, kao i primjerom da postaknemo druga naseljena mesta da povedu više računa o svojoj životnoj sredini. Zahvaljujem se meštanima na nesebičnoj podršci i učešću u ovoj akciji, izjavio je prilikom obilaska terena član gradskog veća za ruralni razvoj Slaviša Maksimović. On je najavio da će se u toku ove godine još intenzivnije raditi na ozelenjavanju i uređenju naseljenih mesta grada Vršca, a grad će nastaviti sa uklanjanjem i sanacijom divljih deponija po naseljenim mestima. Proizvodnja cveća u staklenicima i plastenici javno-komunalnog preduzeća 2. oktobar naveliko se priprema za prolećnu sadnju, koja je planirana u drugoj polovini maja meseca, a ovo proleće pripremamo 30.000 rasada cveća koje ćemo zasaditi na zelenim površinama po gradu. Osim toga, spremno je i 500 visećih korpi koje će biti postavljene na stubove ulične rasvete i na cvetne skulpture, kažu u zelenilu javno-komunalno preduzeće 2. oktobar. U apoteci na stepenicama u Vršcu sutra će biti otvorena nova postavka. U ovoj baroknoj građevini od 60. godina prošlog veka, koja se nalazi u sastavu Gradskog muzeja, vršačka publika biće u prilici da pogleda izložbu pod nazivom Istorija farmacije od biljke do tablete. Izložba koju ćemo sutra otvoriti delo je autorke muzejske savjetnice Ljiljane Bakić i nosi naziv, kao što ste rekli, Istorija farmacije od biljke do tablete, a realizovana je zahvaljujući podršci lokalne samouprave i Republičkog ministarstva kulture. Apoteke, pa i ova naša u kojoj se danas nalazimo, oduvek je intrigirala i svojim interijerom, i mobilijarom, i preparatima, i pričama koje su kružile o njima, pa i mirisima, i nekim mističnim mestima. Tako da i naša apoteka tada je imala tavanski prostor koji je bio korišćen za skladištenje i sušenje lekovitog bilja, a značajno je da kažemo da će upravo taj tavanski prostor sada otvoriti vrata za svoje posetioce. Ova izložba je značajna zato što će nam prikazati jedan deo bogatog fonda istorije farmacije i istorijskog odeljenja Gradskog muzeja u Vršcu, gde ćemo imati priliku da vidimo laboratorijski inventar, stojnice, dosta novinskih članaka,
fotografija, arhivske građe, lične prepiske, pa i deo ostavštine nekih istaknutih farmaceuta. Tako da imaćemo sliku, detaljnu sliku istorije apotekarstva, ali ne samo u našem gradu, već u čitavoj Vojvodini. I ono što je posebno za nas dragoceno i čime se mi ponosimo, to je sačuvan mobilijar prvi deo apoteke s početka 18. veka. I možemo reći da je taj deo u ovom specifičnom prostoru u kojem se nalazimo jako redak, možda i jedini muzejski deo apotekarski, da tako kažem, apoteka u muzeju možda jedina sačuvana na taj način. Apoteka na stepenicama je oduvek bila mesto i rada, ali i okupljanja tadašnjih farmaceutskih prosvetitelja, eto, koji su sačuvali svoju baštinu, a koja će na ovaj način zapravo biti dostupna muzejskoj publici. Tako da mi toplo pozivamo i Vrščane, ali i širu javnost da nas posete i pogledaju na ovu postavku. Kulturni centar Vršac u saradnji sa istoričarkom umetnosti Slavicom Obradinović pokreće novi projekat Live vođenje kroz 3D izložbe. Prvo vođenje kroz izložbu umetnika Vladimira Milanovića, Apropriacije, koja je trenutno postavljena u 3D galeriji Savremena Kulturnog centra Vršac, zakazano je za subotu 13. mart u 18.30. U organizaciji fudbalskog kluba Karaš iz Jasenova pod pokroviteljstvom lokalne samouprave opštine Bela Crkva proteklog vikenda u Jasenovu je održan memorijalni turnir Laslo Horti i Dragan Stanković u znak sećanja na dva poštovana fudbalska radnika koji su mnogo učinili za razvoj ovog sporta u našem regionu. Na turniru su učestvovale 4 ekipe, a prvo mesto zauzeo je domaćin FK Karaš Jasenovo, drugo mesto FK Vulturul Grebenac, treće mesto FK Dunav Banatska Palanka i četvrto mesto FK Vršac. Učesnicima turnira pehara je uručila predsjednica opštine Bela Crkva Violeta Simić. Na prvenstvu Vojvodine za kadete i mlađe junior, održanom proteklog vikenda u Vrbasu, članovi streljačkog kluba Uljma postigli su sjajne rezultate. U kategoriji mlađi pioniri Petar Panić osvojio 5. mesto, Jovan Rudnjanin 7. mesto, Aleksa Milanov 8. mesto. U kategoriji mlađi juniori ekipno je osvojeno 2. mesto. U kategoriji kadetkinje pojedinačno Mijona Matović osvojila 2. mesto, Jelena Jovanović 3. mesto, Tamara Vujičić 4. mesto, dok su ekipno kadetkinje osvojile 1. mesto. Mlađe juniore ekipno u sastavu Mijona Matović, Jelena Jovanović i Tamara Vujičić osvojile su 2. mesto. Zbog havarine toplovodne mreže na Vojničkom trgu zgrade od broja 13 do 22 neće imati grejanje u toku dana do saniranja kvara, saopštilo javno komunalno preduzeće 2. oktobar. Javno preduzeće Emisiona tehnika obaveštava da su zbog redovnih godišnjih merenja i održavanja uređaja na emisionoj stanici Vršački breg 11. marta u periodu između 10 i 18 časova mogući povremeni kratkotrajni prekidi u emitovanju našeg programa. Hvala na razumevanju. Ujutru hladno sa slabim mrazom, u toku dana pretežno sunčano i malo toplije. Vetar slab, prepodne zapadni, severozapadni, posle podne južni i jugoistočni. Najniža temperatura od -5 do -1, najviša dnevna od 5 do 10 stepeni. U Vršcu sutra do 8 stepeni. Dnevnik televizije Banat.